Naši najbolji rukometaši polako počinju sa pripremama za dvomeč protiv Njemačke. U Sarajevu će se pripremati od 1. do 7. aprila i odigraće dvije prijateljske utakmice protiv Italije i Crne Gore. Selektor je objavio spisak igrača, a ni ovaj put nije se našlo mjesta za najboljeg evropskog golmana Danijela Šarića. Najbolji golman Evrope i dalje je na ledu. Upitno je što ga na spisku nema i uz dužno poštovanje prema golmanima koje imamo, mišljena smo da se najbolje golmana Evrope ne može otpisati tek tako. Po selektoru ipak sve je u redu. Pa dobro, ja sam svima rekao da možda možemo pričati na tu temu do baraža. Može se pričati uvijek, ali problem je baš u komunikaciji. Pitao sam Kitrona i vidio sam da nisam na spisku, ali što nisam na spisku. Manje više, ali nikome ni kontaktirao. Selektor je potvrdio da imamo dobre golmane, ali i da Šarić ima problema sa leđima. Ja sam njemu dao dovoljno vremena da se oporavi i da nemamo problema s Barcelonom. S druge strane, golmani moga borca brane odlično, a jeni vidite da brani fantastično u Njemačkoj, tako s te strane, luksus problem. Golman Barcelone imao je problema sa leđima i to je tačno, ali... Ja sam rekao, ja sam spreman, ja sam i stvarno sam imao ovaj zinus. Bi iscrpljeni leđa me, bo stvarno ima problema sa dole, sa diskus hernijom, znaš. Ali nije sad urgentno da ja ne mogu da znaš, moram se odmarati. Bez dvojbe jasno je da bi se Danijel Šarić pojavio na okupljanju. Sigurno da bi se pozvao i da, pre svega trebamo ljudski da sjednemo, da se dogovorimo neke stvari. On ne smije niko da nas zove, pogotovo sad da smije da me okrene, jer znaju koliko je propuste prave. Nadamo se da će se do baraža sve razjasniti i da će naš tim biti jači za najboljeg golmana u Evropi. Njega se ne možemo i ne smijemo odreći. A evo sada i svih igrača koje je pozvao selektor Marković. Na spisku se nalaze Tahirović, Grahovac, Blažević, Stojanović, Mikić, Velić, Vražalić, Prce, Terzić, Kukrika, Karačić, Harmandić, Doborac, Panić, Džono, Toromanović, Vranješ i Delić. Prvi meč naši rukometaši igraju 4. aprila protiv Crne Gore, dok se 6. aprila u 20 sati sastaju sa Italijom. Dan ranije sastaće se Italija i Crna Gora. Sve utakmice bit će odigrane u dvorani Rami Salčin na Mojmilu.